Iz građanskog pokreta URA pozvali su crnogorsku dijasporu da dođu kako bi, kako su kazali, zajedno poslali Mila Đukanovića u političku prošlost, jer, kako su istakli, ovo je naša zajednička zemlja u koju želimo da se vrate. Glas za Jakova Milatovića znači razlaz sa prošlošću i okretanje budućnosti u kojoj ćemo skupa graditi našu jedinu Crnu Goru, poručili su iz građanskog pokreta URA. Ističu da je crnogorska dijaspora uvek bila u svoju matičnu državu. U 90-im slala novac i pomagala svojima da prežive krize i hiperinflaciju, pa preko podrške, obnovi nezavisnosti sve do pomoći u vrijeme pandemije koronavirusa, kazali su iz građanskog pokreta URA. Najava aktualnog predsjednika i kandidata DPS-a za tu funkciju Mila Đukanovića, da će ga podržati 40.000 ljudi iz dijaspore prema građanskom pokretu URA, govori o tome da su oni za njega samo broj sa kojim želi da instruiše, koristeći ih kao oruđe za izborni inženjering svoje posrnule partije. Poslanik Socijalističke narodne partije Dragan Vukić saopštio je da Milo Đukanović već više od 3 decenije seje mržnju i podele, a sve to radi očuvanja vlasti. Došlo je vreme da političari koji nose hipoteku prošlosti, hipoteku 90-ih, hipoteku podela i raspirivanja mržnje, netrpeljivosti i svađe nestanu sa crnogorske političke pozornice. Prvi među njima Milo Đukanović već više od 3 decenije seje mržnju i podele, zavađa braću, a našu najbolju i najobrazovaniju decu šalje preko granice da tamo negde traže bolji život. I sve to isključivo radi očuvanja vlasti. Njemu nikako ne odgovara sloga mir, ekonomski boljitak, jer u takvom ambijentu žive građani koji slobodno misle i slobodno glasaju. A oni koji slobodno glasaju nikada ne bi glasali nekoga koji ih tretira isključivo kao rezervoare glasova za svoj opstanak na vlasti, kaže Vukić. Ističe da je Đukanović uništio sve za što se uhvatio u protekle 3 decenije. Uništio je. Zato, dragi prijatelji, članovi i simpatizeri Socijalističke narodne partije, svi slobodno misleći ljudi, 2. aprila dajemo glas ne samo za bolju budućnost, već najsnažniji glas protiv aveti prošlosti, poručuje Vukić. Hapšenja visokih funkcionera i službenika upravi policije koji su bili aktivni pripadnici i saradnici kavačkog narkokartela uznemirili su sve dobronamerne građane i domaću javnost. Ono što je dodatno zgrozilo javnost jesu horor fotografije mučenja i zlostavljanja koje su sprovodili pojedini pripadnici uprave policije, i to kao puki logističari i posluga jednom od najopasnijih narkokartela na evropskom tlu, piše portal Borba.me. Ovaj podgorički portal objavljuje da je premijer Dritan Abazović aludirao pre neki dan na jednog od uhapšenih policijskih službenika, uhapšenog u aktualnoj akciji istražitelja, kada je govorio da jedan od uhapšenih spada u top 5 krijumčara kokaina na području Evrope. Aktualna istraga, kako su saopštili predstavnici vlade, opet je obavljena uz pomoć i podršku međunarodnih partnera, uključujući i Europol, kao i one tokom prošle godine. Izvršna direktorka Međunarodnog monetarnog fonda Kristalina Georgijeva upozorila je da se globalna ekonomija suočava sa rizicima po finansijsku stabilnost zbog turbulencija u bankarskom sektoru. Georgijeva je rekla da su rastuće kamatne stope izvršile pritisak na dugove, što je izazvalo stres u vodećim ekonomijama, čak i među zajmodavcima, preneo je Guardian. Ona je kazala da će svjetska ekonomija ove godine porasti za samo 3%, jer će rast troškova zaduživanja u kombinaciji sa ratom u Ukrajini i ožiljcima od pandemije COVID-19 ugušiti rast. Fudbalska reprezentacija Srbije igra večeras od 20:45 u Podgorici protiv Crne Gore u okviru 2. kola kvalifikacije za Evropsko prvenstvo 2024. a susret je imao divnu uvertiru. Delegacije 2 saveza sastale su se i u prijateljskom tonu su najavili balkanski derbi. Selektor Dragan Stojković se šalio na konferenciji za medije na račun Dejana Savićevića, a naši fudbaleri su dočekani kao najveće fudbalske zvezde. Upravo ovakav doček zasmetao je nekima u Crnoj Gori, tako da je snimak na kome deca dočekuju fudbalere Srbije i traže od njih da se fotografišu postao tema bespotrebne rasprave na društvenim mrežama.